Koji su projekti još u toku i šta je sve urađeno tokom 2013. godine? Pa, tokom ove godine smo imali veliki broj aktivnosti, posebno vezan za energetski sektor. Imali smo jedan deo aktivnosti vezan za saobraćajni sektor i jedan značajan deo aktivnosti vezan za monitoring finansijskih institucija i monitoring evropskih fondova, to jest, da kažem, tačnije programiranja za evropske fondove od 2014. pa 2020. godine. Što se tiče energetskog sektora, imali smo jako mnogo aktivnosti oko, da kažem, zagovaranja za održivu energetiku. To se jednim delom odnosilo na naše zagovaranje protiv izgradnje novih lignitskih, znači i postrojenja i novih rudnika, ne samo u regionu Kolubare, nego i u regionu Kostolce i u drugim mestima u Srbiji. S druge strane, imali smo veliki rad uložen u reviziju strategije energetike Republike Srbije, gde smo se bavili ne samo s tom, da kažem, ekološkom stranom, poboljšanjem ekološkog aspekta energetskog sektora, nego smo isto tako jedan jako veliki napor uložili u analizu problema nekonkurentnosti energetskog sektora, odnosno ilegalnih subvencija koje država Srbija daje za proizvodnju struje, koji su ilegalni u smislu Energy Community Treaty-a, to jest ugovora o energetskoj zajednici, koji zapravo to zabranjuje. Za tu analizu smo čak imali i fond, koji je Evropski fond za think tankove, to jest za konsultantske kuće, nama dao da analiziramo problem državnih subvencija. I taj projekat još nije završen, ali smo već imali značajno korišćenje nalaza tog projekta. Isto tako, što se tiče našeg rada na, da kažem, kad radite na zagovaranju, morate imati nešto za šta zagovarate. Mi u ovom momentu radimo analizu energetskih potencijala, to jest energetske potrošnje, energetskih potencijala u Srbiji. I taj projekat nije završen, on će teći i tokom 2014. godine, to je dvogodišnji projekat, u kome ćemo praktično da zagovaramo za održive, za sve sektore da budu dekarbonizovani. I taj projekat nam zapravo daje podršku za naš rad na zagovaranju protiv lignitskih postrojenja i protiv fosilnih goriva, tako da kažem, u energetskom sektoru u Srbiji. Ove godine smo učestvovali u nekoliko značajnih aktivnosti vezano za međunarodne finansijske institucije. S jedne strane smo zagovarali protiv njihovog uključivanja u fosilne projekte, tako da kažem, fosilne po znacima navoda u Srbiji. Imali smo značajan rad na zagovaranju u odnosu na Evropsku banku za obnovu i razvoj, isto tako i u odnosu na KfW, to jest Nemačku razvojnu banku, koja isto tako podržava neke neprihvatljive i neodržive projekte u Srbiji. Osim toga smo učestvovali na generalnom godišnjem sastanku Evropske banke za obnovu i razvoj u Istanbulu. Učestvovali smo u, da kažem, jednoj lobističkoj akciji u Nemačkoj, gde smo zapravo u njihovom Bundestagu se susretali sa donosiocima odluka, to je s parlamentarnim predstavnicima koji imaju i tekako što da kažu povodom neodrživosti rada KfW-a. S druge strane smo isto tako kroz evropske institucije pritiskali Evropsku banku za obnovu i druge finansijske institucije da ne ulažu dalje u fosilna goriva. I kao jedan jako važan, da kažem, jedna jako važna aktivnost je bilo i naše učešće u reviziji energetske strategije Evropske banke za obnovu i razvoj, gde smo bili jedna od prominentnih organizacija u Srbiji, jedna od retkih u stvari koja je učestvovala u tome, gde smo vrlo detaljno analizirali prošlost njihovog rada u energetskom sektoru, ne samo u Srbiji, nego i u čitavom regionu i u čitavoj Evropi. I zagovarali smo za prelazak na održive energetska rešenja, na decentralizaciju energetskog sektora, na energetsku efikasnost i obnovljive izvore energije. To je jednostavno zagovaranje da zbog ekonomske krize i zbog nekonkurentnosti srpske ekonomije, regionalne ekonomije, evropske ekonomije, nije vreme da se prelazi na tako skupe izvore energije. Koliko to zaista stoji? Pa to nije tačno zbog toga. Mi smo čak i radili analizu jednu konkretno sektoru u Srbiji, ali smo koristeći relevantne ekspertske analize, ne samo koje smo mi naručivali, nego i koje su drugi ljudi radili, mi smo došli do vrlo ozbiljnih zaključaka da je recimo u Srbiji cena struje prikriveno, ona jeste 5,2 eurocenti ili 5, ajde kažemo, eurocenti po kilovatu,
Tako da ona realno u suštini jeste mala, s obzirom na druge države, međutim kada se pogledaju skriveni troškovi koji se provlače kroz zdravstvo, koji se, to jest onemogućavanje zdravstvene zaštite, kroz onemogućavanje socijalnih davanja, školstva, kroz onemogućavanje davanja za nauku, zapravo se vidi da je cijena energije u Srbiji je otprilike 18 do 19, čak prema konzervativnim procenama. To nije naša procena. Naša procena je da je barem 23, 4, 5 eurocenti je zapravo kilovat struje. Tu mi uračunavamo to što su ljudi bolesni od raka, to što moraju da budu raseljeni, to što je voda zagađena, to što je poljoprivredno zemljište zakišeljeno, što nam šume propadaju zbog prizemnog ozona i zbog kisele kiša. Tako da te sve stvari kada se uračunaju, problem je puno veći. I jedan od naših uspeha ove godine je da smo mi zapravo počeli na neki način da prisiljavamo ministarstvo da počne da govori o tim stvarima. Da ne kažemo onu najvažniju stvar, a mislim ove su isto užasno bitne, međutim ove je onako konkretno i ljudi osjećaju, to je energetsko siromaštvo koje direktno dolazi od toga što se mi zapravo rasipamo energiju i nemamo u stvari sredstvo odakle da izvršimo mere energetske efikasnosti. Preko 60% stanovništva u Srbiji je sigurno energetski siromašno, prema našoj proceni praktično uz jednu statističku grešku 100% građana je energetski siromašno, znači preko 95 ili 99% ljudi troši više od 10% svojih prihoda na energetske potrebe, tako da to je sve, uzmite samo razmislite koliko trošite i vidjet ćete da ste energetski siromašni, s obzirom na ono šta su međunarodno priznate definicije energetskog siromaštva. Tako da, ove godine smo jako veliki broj tema pokrenuli, te teme ćemo nastaviti da koristimo dalje, da informišemo javnost, da ubeđujemo donosioce odluka, da informišemo međunarodnu javnost o kršenjima. Isto tako da upozoravamo međunarodnu javnost da ne smije da krši, znači međunarodne institucije, međunarodne finansijske institucije ne smiju da krše pravila koja dovode do konkurentnosti energetike, do konkurentnosti ekonomije, do zelene tranzicije, isto tako koja dovode do poboljšavanja životne, da kažem, strukture, to jest uticaja na životnu sredinu energetike. To ćemo raditi ove godine i što je jako važno, a to smo radili prošle godine, nastavljamo da pomožemo lokalnim zajednicama koje se suočavaju sa uticajima velikih infrastrukturnih projekata, posebno energetskih. To je, kad sam govorio o eksternim troškovima, kad sam rekao raseljavanje, o tome se radi. Znači imamo preko 6.000 porodica u Srbiji koje su direktno pod uticajem i bit će raseljene, a broj se stotinama hiljada porodica koje su pod vrlo negativnim uticajima. Tu mislim na Beograd, mislim na čitav taj region, ali ni mi nismo puno bolji zbog loše energetske strukture u Subotici, sad govorim kao u Subotici. Mi imamo izuzetno loš vazduh, izuzetno veliko povećanje pulmonalnih i ostalih bolesti u zimskom periodu, izuzetno veliko energetsko siromaštvo u smislu da ljudi redukuju grejani prostor, da su jako velike, znači veliki broj bolesti koji je izazvan nedovoljnim grejanjem ili lošim grejanjem zapravo je dokaz. E sad, jedan od naših argumenta ove godine, na tome ćemo početi da radimo i da ćemo krenuti da izazivamo i da zahtevamo transparentno izveštavanje o zdravstvenom stanju, jer u ovom momentu se manipuliše i na lokalnom nivou u Subotici, i na nacionalnom nivou, i na nivou Beograda, i na nivou drugih velikih gradova o zdravstvenom stanju. Praktično, zdravstveni kartoni nisu dostupni, ne zna se i namerno se relativizuju uticaj energetskog i, da kažem, tog sektora loženja, to je grejanja na životnu sredinu, i to je ono što mi moramo ove godine da poboljšamo u našem radu, da praktično dovedemo do svesti građana da ti troškovi su isto troškovi i ogledaju se kroz umiranje naših bližnjih ili se ogledaju kroz umiranje naših komšija. To je jako ozbiljna stvar koju smo već pokrenuli ove godine našom kampanjom čuvenom, da u Srbiji preko 2000 ljudi umre direktno od spaljivanja, to je zagađenja koje dolaze od spaljivanja uglja u termocentralama. To je samo od toga. Ne spominjemo rudarenje, ne spominjemo zagađivanje vode, ne spominjemo zagađivanje zemljišta i tako dalje. Znači, naša procena i procena međunarodnih eksperta s kojima smo sređivali da preko 5 milijardi evra godišnje, oko 5,2 milijarde evra, uopšteno posmatrano, Srbija troši na bolesti direktno izazvane rudarenjem, odnosno spaljivanjem uglja. Od kojih ministarstava očekujete ključne odgovore i ključnu akciju, obzirom da ne postoji ministarstvo ekologije? Pa to je to ministarstvo životne sredine, gde koza čuva
KUPUS, to je ministarstvo energetike, koje je zapravo ministarstvo životne sredine, što je izuzetan nonsens i pogrešna stvar. To je jedno ministarstvo, međutim uvek postoji to skriveno ministarstvo, to je ministarstvo ekonomije i ministarstvo financija, koji su zapravo skrivene eminencije i koji lažno knjiže negativne uticaje. S druge strane, mi imamo taj jedan jako praktično jednu situaciju da je već sada obezbeđena su u budžetu Srbije sredstva za izgradnju velikih termoenergetskih postrojenja, usprkos tome što strategija još nije doneta, što se mi protivimo i što se veliki broj eksperata i veliki broj građana protivi izgradnje termocentrala. One su već upisane u budžet, mada taj budžet je izglasan, ali sredstva, hvala Bogu, još treba tek da budu za recimo termocentralu u Kostolcu, tek treba da budu diskutovana i glasana. Znači, ta garancija još nije doneta, ali se ona već prezentuje u javnosti kao i jeste već u budžetu prezentovana kao minus. Tako da mi praktično umesto da tih 700 miliona koristimo već sada, mi smo tih 700 miliona ili 650 miliona vezali za budućnost i ta sredstva stoje vezana, blokirana, ne može da se koriste, ne mogu da se koriste za pozitivne svrhe i to je jedna jako žalosna situacija u kojoj jedno ministarstvo financija donosi odluke ko zna na bazi kakvih faktora, kakvih indikatora. Mi tvrdimo da i finansijski, ekonomski, ekološki i socijalno ti projekti nisu prihvatljivi i imamo vrlo ubedljive razloge. O njima govorimo, čak što više energetska zajednica nas podržava u tom smislu da i ona vrlo otvoreno govori o negativnim stranama srpske energetike. Srpska energetika, s obzirom na svoju veličinu, je možda i najgore u regionu, s obzirom na veličinu ugljenih postrojenja. I u tom smislu je ona uz Ukrajinu jedna od najgorih u ovom, da kažem, centralno-istočno-evropskom regionu. Da li baratate podacima koliko bi koštala sanacija zemljišta kod tih termoelektrana koje su... Nije to samo termoelektrana, znači... I zemljišta, i vode, i sve ostalo. Termoelektrane utiču preko 250 km direktno, znači u krugu udarite šestar, jedan krak u termoelektranu, raširite i nacrtate krug, uzmite kod kuće, nacrtate mapu, to je najnegativniji uticaj, a preko 1000 km i do 1000 km deluju one mikropartikule. To su teški metali, kad govorimo o tome, znači to nije neka abstrakcija, to su teški metali tipa olovo, tipa kadmiju, tipa nikl, tipa živa. Znači to su stvari koje lete u vazduh i koje idu, pošto su vrlo male, idu direktno u pluće, izazivaju krvne sudove. A u vodene slivove? Što se vodene slivove tiče, oni su isto zagađeni živom. Mi ćemo najverovatnije ove godine izvršiti jedno snimanje žive u ribama i tako. Vidjet ćemo da će biti moguće tehnički, ali u svakom slučaju ćemo pokušati da izvršimo merenje zagađenja vazduha. To sve ide u lanac ishrane, to sve ide u vode i Srbije s te strane ne može da se pohvali. Znači, što se tiče zagađenja u našem lokalu u Subotici, nažalost, i sada kada ovo ja govorim, ja potpadam pod tu ideologiju. Mi smo u Subotici, ono je nama daleko, to nije tako. Jednostavno, mi paleći grejalice, paleći lampe, grejući se na tu struju, mi smo zapravo vinovnici toga. Tako da, ja mislim da treba da se prestane govoriti o lokalu. Lokal ima isto svoje probleme. Probleme su isto zagađenje od naše toplane, međutim puno je gore zagađenje od loših goriva i od loše spaljenih goriva u Subotici. Znači, vrlo loš kvalitet goriva, uglja i drveta. Drvo koje je te godine sečeno i kad se spaljuje, ono je izuzetno vlažno i izuzetno loše utiče na životnu sredinu. Ono bi moralo bar jednu godinu da odstoji, da se osuši i da se koristi u vrlo efikasnim postrojenjima.